Ja se ipak nadam da će s neke strane pravda po ovom pitanju doći, jer ova grupa na čelu sa Muslimovićem jeste ideološki tvorac sukoba, proizvodnje sukoba unutar bosanskog i bošnjačkog političkog vojstva. Njihov izum su Ševe, jer Enver Mojzinović dolazi u maju mjesecu iz Beograda, iz kabineta Aleksandra Vasiljevića kao načelnika KOS-a i postaje načelnik bezbjednosti, šef odsjeka bezbjednosti Ministarstva odbrane, što je nevjerovatno, mislim, to se nikad nigdje ne događa. Oni organiziraju čitavu mrežu diskreditacije i uklanjanja ljudi koji su organizatori nosioci otpora, dovođenje ovih koji su bili tamo gdje su i oni bili. I za mene ima dosta zagonetnih smrti. Za mene je zagonetna smrt Mithada Hujdura Hujke u Mostaru, jer u kratkom vremenskom roku, od 8. juna do konca avgusta, Zahir Mamović je poginuo kasnije, ali u tih 2-3 mjeseca gine neko vrlo značajni komandanta za odbranu Republike Bosne i Hercegovine. Poginuo je Safet Zajko pod vrlo sumnjivim okolnostima od snajpera. I koliko ja znam, Haški tribunal tu istragu vodi kao ubistvo, ne kao ubistvo sa neprijateljske strane, nego kao ubistvo s naše strane, s naše strane. To je četnička strana, isto su među nama. Gine u to vrijeme Enver Šehović, gine u to vrijeme, u vrlo kratkom roku gine Mithad Hujdur Hujka, to su komandanti koji su bili na ovoj liniji političkoj i vojnoj o kojoj ja govorim. I zatim kasnije gine pod vrlo sumnjivim okolnostima Zahir Mamović, koji je bio krenuo da oslobađa istočnu Bosnu. Očigledno, nekome nije bilo stalo do oslobađanja ne Bosne, ne istočne Bosne, nego je trebalo betonirati stanje koje postoji. Ja sam ipak siguran da će ideja Bosne pobijediti i da će se ove tamne mrlje gdje su izvršioci bili ozloglašena teroristička skupina Ševe koju je formirao Alija Mustafić, ali koja je bila pod direktnim rukovodstvom ove grupe ljudi, Bakir Alispahić, Fikret Muslimović, Jusuf Šarović, Emer Mojzinović, da će jednog dana istina o njoj. I o njoj se već dovoljno javno se zna. O njoj se zna da su u vrijeme 26. oktobra pucali i po pripadnicima armije, i po pripadnicima policije, i po pripadnicima 10. brske brigade, bi izazvali što jače sukobe između pripadnika MUP-a i pripadnika 10. brske brigade itd. Pored onih prljavih stvari kad su u pitanju likvidacija ljudi koji su je nisu na ovaj ili onaj način uklopili politiku podjele Bosne, izvršenja novca, pljačkanje, otimanje, šverc drogom, kriminala itd. Sve je to zavrte u te grupe ljudi i ja se ipak nadam da će to jednog dana doći na svoje, a obaveza je svih nas koji o tome znamo, trebamo o tome hrabro i javno govoriti, jer to samo po sebi neće doći, mi o tome moramo govoriti.